Na četvrtoj sednici štaba za vanredne situacije predstavnici ovog tela razmatrali su epidemiološku situaciju na teritoriji opštine Novi Kneževac u borbi protiv virusa COVID-19. Direktorica Doma zdravlja Renata Mikloš istakla je da ukoliko građani osete simptome, mogu da se jave telefonom opštoj praksi ili respiratornoj ambulanti 7 dana u nedelji i to u periodu od 24 časa. Građani koji dođu na pregled biće upućeni u respiratornu ambulantu, s tim da će im pre toga biti izmerena telesna temperatura. U poslednjih 10 dana u teritoriji opštine Novi Kneževac registrovana je 8 pacijenata koji su PCR pozitivni, naravno oni su sada u samoizolaciji sa blagim simptomima, kao i članovi njihovih porodica koji se kontrolišu. Pacijent koji dođe prvo se pregleda, uzima se anamneza, radi se ili brzi serološki test ili se uzima PCR. Sada su nam stigli novi antigenski testovi koji će nam olakšati dijagnostikovanje ovog oboljenja. Za pola sata imat ćemo rezultat. Znači, pacijent posle toga dobija terapiju ukoliko je potrebno i prati uputstva našeg lekara. Komandant štaba za vanredne situacije, dr. Radovan Uverić, naglasio je da broj obolelih trenutno nije zabrinjavajuć, ali upućuje apel da se smanji broj okupljanja kako ne bi došlo do naglog širenja virusa. Usaglasili smo se oko mera koje se preduzimaju u opštini Novi Kneževac. Mere će biti one koje je propisala vlada Republike Srbije i štab za vanredne situacije. Apelujemo na građane da se smanje na što mogući manji nivo, odnosno da se ni ne održavaju svi javni skupovi kojih, koliko mi znamo, u opštini Novi Kneževac neće ni biti u skorije vreme, i svi privatni skupovi tipa žurki rođendana, koje su najrizičnija mesta za širenje COVID-19 do smirivanja situacije, da bi na taj način usporili i po mogućnosti zaustavili širenje COVID-19 u našoj opštini. Ministarstvo unutrašnjih poslova opštine Novi Kneževac svakodnevno dobija spisak od strane Zavoda za javno zdravlje, gde su navedena lica kod kojih je utvrđeno prisustvo virusa COVID-19. U skladu sa tim spiskom, policija u par navrata u toku dana kontroliše da li se ta lica pridržavaju izolacije, tako što ih pozivaju telefonom ili odlaze direktno na njihovu kućnu adresu.